pod nazivom Školsko zvonce zvoni za najmlađe, muzička škola Živorad Grbić i ove godine upisat će u muzičko zabavište mališane uzrasta 5 i 6 godina. Kroz muziciranje nekadašnjih polaznika muzičkog zabavišta i najmlađih učenika Valjevske muzičke škole, kao i malu priču o programu nastave, sva zainteresovana deca i roditelji će imati priliku da se upoznaju sa programom muzikalnog detinjstva koje se neguje u muzičkoj školi. To je program namenjen deci uzrasta 5 i 6 godina, znači našim najmlađim sugrađanima, koji ima za cilj da kroz jedan kreativan rad, kroz pesmu, pokret, igru muzičku, uvede mališane u taj čarobni svet muzike. U utorak 24. septembra bit će promotivni koncert ovde kod nas u velikoj sali u 18 časova, a nakon toga počet će upis. Roditelji će formularske prijave moći da već od utorka popune, a upis će trajati do kraja septembra od 17 do 18 časova. Mališani u muzičkom zabavištu imaće 2 časa nedeljno, a programom je predviđeno upoznavanje sa muzičkim pravcima i instrumentima. Kroz 2 časa nedeljno prelazimo mnogo veliki broj dečijih pesmica, zatim narodnih pesama, obradu, zatim slušamo popularne kompozicije iz klasične muzike, iz domaćih i stranih autora, onda sviraju na instrumentima orfovog instrumentarija, upoznaju se sa elementarnim pojmovima muzičkim, upoznajemo se sa muzičkom bi, imamo javne nastupe tokom godine i, kažem, to je jedan izuzetno kreativan rad, ne samo i dece, nego su i roditelji uključeni u ceo proces škole. Muzičko zabavište kao oblik rada sa najmlađima u muzičkoj školi postoji od 2006. godine, a oko 90% mališana nastavi muzičko obrazovanje. Po nekim statističkim podacima koje smo radili, uglavnom oko 95% dece nastavlja dalje rad u pripremnom razredu, a nakon toga, naravno u osnovnoj i srednjoj školi, i mogu reći sa aspekta muzičkog pedagoga da mi je velika čast kada te pačiće iz muzičkog zabavišta kasnije susretnem kao maturante i izvedem ih u 4. razredu srednje muzičke škole u dalji životni put muzike. Upis zainteresovane dece vršit će se odmah po završetku promotivnog časa u utorak 24. septembra od 18 sati i trajaće sve do kraja meseca.